Vlada Crne Gore ponovno će pokušati da nađe partnere za projekat vrijedan preko 100 miliona eura. Srbija pripremila paket poreskih olakšica kako bi privukla nove investicije, poručio francuskim privrednicima u Parizu srpski premijer Vučić. Vojo Stanić, slikar koji živi u Herceg Novom, dobitnik je 13. julske nagrade za životno djelo. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovo su vijesti u 5 do 8. Predsjednik borda direktora poljoprivredne kompanije Monte Pranzo Boca Produkt i Stivte Andrija Radman potvrdio je da je ta firma kao formalni zakupodavac oko 790.000 kvadrata zemljišta u blizini Tivatskog aerodroma raskinula ugovor o zakupu zemljišta i izgradnji golf terena sa kompanijom Boca Grupa, britansko-crnogorskog biznismena Johna Gvozdenovića Kennedy-a. Radman je najavio da će Savjet za privatizaciju vlade Crne Gore uskoro donijeti odluku kako će se i sa kime taj projekat vrijedan preko 100 miliona eura ponovno pokušati sprovesti. Uprkos uloženih oko 2 miliona eura i brojnim ustupcima države koja je kroz tri aneksa ugovora investitoru davala nove šanse i odlagala plaćanje dospjelih obaveza, projekat vrijedan 115 miliona eura suštinski do danas nije ni započet. Cijeneći da argumenti koje je investitor prezentovao ovim dvijema drugim ugovornim stranama za novo produženje roka, odnosno za zaključenje aneksa 4, nisu imali u sebi nove činjenice ili nove okolnosti koje bi ukazale na opravdanost takvog produženja, a također cijeneći da ugovorne strane nisu mogle usaglasiti novi način zadovoljenja obostranosti interesa, došlo je do raskida ugovora. Vlada i Monte Pranzo će tražiti novog partnera, ali nije jasno da li će biti raspisan novi tender ili će razgovarati sa kompanijom Porto Montenegro, koja je 2012. bila drugoplasirana na tenderu. Dileme nema da je kompanija Boca Group kriva za raskid ugovora. Investitor je imao određene zahtjeve da bi te obaveze ispunio, kada govorimo o bankarskoj garanciji, uplati zakupnine i svega. Pravdajući se imovinskim sporovima i još nekim stvarima na koje on je mogao ili nije mogao da utiče, međutim sva ta pitanja su jasno uređena ugovorom i bile su poznate investitoru u momentu pristupanja ovom ugovornom poslu. Činjenica da je čak trećina od ukupno 786.000 kvadrata bivših njiva i vinograda, koliko je država preko Monte Pranza dala u 90-godišnji zakup Boca Grupi pod sudskim sporovima, jer građani traže da im se ta zemlja vrati, po Radmanu nije uzrok za propast projekta izgradnje golf igrališta u Tivtu. Imovinsko-pravni sporovi su precizirani, definisani i stoje u prilog ugovora. Mislimo da je njihovo rješavanje potpuno jasno predviđeno ugovorom kada ugovor stupi na snagu. Holandski biznismen Chris Libraks, koji je također Boca Grupu optužio da nije ispunila financijske obaveze prema njemu za preuzimanje kompanije LPGD, nada se da će vlada ipak njemu vratiti projekat golf igrališta u Tivtu. Kaže i da ima nove partnere, strane investitore za taj i projekat razvoja golfa u Danilovgradu. This confirmation came to me yesterday by official statement. Ta mi je zvanična potvrda stigla juče, ali ime investitora koji su veoma ozbiljni i jaki mogu reći tek 15. juna, kada će njihova delegacija i doći u Crnu Goru. Najbolje bi bilo kada bi mi Boca Grupa vratila akcije LPGD-a koje sam im prodao, jer bi se na taj način projekat razvoja golfa u Tivtu završio uspješno, umjesto da se pretvori u katastrofu. Katastrofa ili ne, tek činjenica je da Tivat i Crna Gora već 12 godina, od kada je Libraks ovdje došao i počeo da priča o golf terenu na nekadašnjem poljoprivrednom dobru, nemaju izgrađeno niti jedno pravo golf igralište. Stanova za prodaju na tržištu zato ne manjka, a dilema nekretnine za prodaju ili pravi golferski kompleks bile je izgleda i suštinska razlika oko koje su se na projektu Monte Pranzo razišli interesi i želje dosadašnjih partnera. U kombinatu Aluminijuma Podgorica, nakon što ga preuzme novi vlasnik Veselin Pejović, od ukupno 720 ostaće da radi 550 zaposlenih. To je 250 više radnika nego što je novi vlasnik Kapa, kompanija Uniprom, biznismena Veselina Pejovića, navela u ponudi za kupovinu fabrike. I to pod uslovom da proizvodnja bude nastavljena, saznaje Blic Crna Gora. Ostanak 550 radnika rasteretilo bi budžet iz kojeg se finansira socijalni program za zaposlene u Kapu za oko 3 miliona. Iz oba sindikata u Kapu, Aluminijuma i sindikata Kapa, traže da otpremnine za prekobrojne budu do 20.000 eura, dok vlada predlaže i do 15.000 eura.
Vlada bi na prvoj narednoj sjednici trebalo da usvoji zaključke o socijalnom programu za prekobrojne radnike u KAP-u. Prosječna plata zaposlenih u KAP-u iznosi 630 eura, dok je minimalna 240 eura. Zaposleni u elektrolizi koji opslužuju ćelije primaju po 820 eura. Peović je nedavno obećao da neće smanjivati zarade zaposlenih. Politički analitičar Davor Gjenero kazao je da Hrvatska neće zbog pitanja razgraničenja na Prevlaci blokirati pregovore Crne Gore o pristupanju Evropskoj uniji. On je rekao da ne postoji niti najmanja šansa da se Crnoj Gori dogodi ono što se dogodilo Hrvatskoj u slučaju Piranskog zaliva kada je Slovenija bukvalno blokirala pristupne pregovore zvaničnog Zagreba sa Evropskom unijom zbog graničnog spora. On je rekao da Hrvatska može samo da brani svoje interese preko Brisela ukoliko su vezani za takozvani Aki Komuniter, odnosno zajedničku evropsku pravnu baštinu, dok će problem Prevlake morati da rješava zajedno sa Crnom Gorom služeći se međunarodnim javnim pravom. Umjesto oporezivanja finansijskih transakcija, vlada dodatne budžetske prihode može efikasnije prikupiti dodatnim oporezivanjem igara na sreću, kao i boljom kontrolom oporezivanja prihoda na iznajmljivanje nepokretnosti. Siva ekonomija je prisutna i kod osiguravanja zaposlenih na minimalnu zaradu, gdje po mom mišljenju poslodavci zakidaju državnu kasu i sprečavaju bolje punjenje budžeta i finansiranje gorućeg ekonomskog problema Crne Gore, penzionog sistema, smatra izvršni direktor Montenegro Berze Gojko Maksimović. On vjeruje da će na jesen doći do značajnog oživljavanja tržišta kapitala. Grupa poslanika Demokratske partije socijalista dostavila je Skupštini Crne Gore dopunu zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kako bi se bivšim radnicima Željezare i njenih pogona koji su zbog stečaja ostali bez posla omogućilo prijevremeno penzionisanje. Ministarstvo financija pripremilo je novu uredbu koja je u formi nacrta, a kojom se povećava visina, odnosno vrijednost robe u ličnom prtljagu koja se oslobađa plaćanja carina na 300, odnosno 430 eura. Pobjeda piše da u Ministarstvu financija očekuju da nova uredba bude usvojena do kraja godine. Carina se sada ne plaća na robu vrijednosti do 150 eura. Ministarka odbrane Milica Pejanović-Đurišić otvorila je danas Gepsus edukacioni centar na Univerzitetu Crne Gore koji će se baviti simulacijom incidenata koji rezultiraju u nekontrolisanoj emisiji vazdušnih zagađivača. Gepsus projekat je finansiran kroz NATO projekat Nauka za mir i bezbjednost u okviru prioriteta bezbjednost životne sredine i prognoza katastrofalnih događaja. Projekat se bavi simulacijom incidenata koji rezultiraju u nekontrolisanoj emisiji vazdušnih zagađivača, a koje mogu izazvati industrijski objekti kao i oni za skladištenje opasnih materija, transportna sredstva kao i teroristički napadi. Televizija Boka mjesecima bezuspješno pokušava da postigne poslovni sporazum sa kablovskim operaterom Broadband Montenegro BBM-om kako bi građanima Crne Gore omogućili signal preko koga bi pratili naš program. Zahvaljujući objektivnim, brzim, tačnim i aktuelnim informacijama, zanimljivim i pričama sa lica mjesta, naša televizija iz dana u dan ima sve više gledalaca u regionu, a putem satelita i u Europi. Sve više je onih koji bi nas rado pratili, ali ne mogu zbog upornog odbijanja BBM-a da nas uvrsti u njihovu mrežu. Smatram da TV Boka kao jedna mlada televizija koja se pokazala onako da ima kvalitete da se nađe na tržištu elektronskih medija, treba da se nađe na svakoj mreži da bude dostupna svima, pa i na BBM. Znači, ne vidim razlog zašto bi bilo uskraćeno. BBM je privatni komercijalni provider i niko ne spori njihovo pravo da na osnovu ekonomskih i tehničkih parametara donosi poslovne odluke. Ekonomski i tržišni principi u BBM-u po svemu sudeći ne važe, već je politika najbitniji motiv na osnovu koga kreiraju sopstveni biznis. Nažalost, scena politička u Crnoj Gori je potpuno medijska, potpuno neredu i ovaj dio Europe gdje se bacaju bombe na novinara i novinari tuku metalnim šipkama. Ovo što se vama dešava sa ovim kablovskim operaterom, ja vidim problem u monopolu, jer ovdje je strogo kontrolisan medijski prostor i dozvoljava se pojedinim privatnim distributerima da drže monopol. Mislim da to ima svoju političku pozadinu, da je cilj su neki politički procesi i u svakom slučaju država bi morala da nađe snage da odgovora se ne dozvoli monopolizacija od strane privatnika medijskog prostora. Signal televizije Boka emituju kablovski operateri ne samo iz Crne Gore, već i iz regiona. Operateri iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Makedonije i Slovenije našli su ekonomski interes, ali ne i BBM.
Biće da je riječ o nečem drugom, o prizemnoj politici suprotnoj demokratskim i tržišnim principima za koje se zalaže Crna Gora. Takvo poslovno ponašanje kad tad korisnici će prepoznati i odgovoriti na jedini mogući način, otkazivanjem povjerenja BBM-u. Slikar Vojo Stanić dobitnik je ovogodišnje 13. julske nagrade za životno djelo. Dobitnici 13. julske nagrade za ovu godinu su režiser Gojko Kastratović, istoričar umjetnosti Aleksandar Čilikov i profesor književnosti Niko Martinović. Kako je saopšteno iz Ministarstva kulture, odluka je donešena na današnjoj sjednici žirija koja je održana na Cetinju. Srbija će novim zakonima i paketima novih poreskih olakšica značajno poboljšati ambijent za strane investicije, poručio je francuskim privrednicima u Parizu srpski premijer Aleksandar Vučić. On se danas sastao sa predstavnicima najvećih francuskih kompanija okupljenih u udruženju MEDEF. Srpski premijer Aleksandar Vučić predstavio je planove vlade Srbije za reformu ekonomskog sistema predstavnicima 40 kompanija, među kojima su Alcatel, Lafarge, Alstom, Orange, Rothschild, Societe Generale i BNP Paribas. Govoreći o novim zakonima koji će biti usvojeni do kraja ljeta, on je pozvao francuske kompanije da u što većem broju investiraju u Srbiju. Paket poreskih olakšica koje smo pripremili bit će najbolji u regionu. Srpska vlada je odlučna da promjenom zakona obezbijedi sigurne investicije, rekao je Vučić i zahvalio francuskoj vladi za pomoć koju je uputila Srbiji tokom poplava. Srpski ministar privrede Dušan Vujović naglasio je da je Srbija čvrsto rješena da sprovede reforme, da napravi dobre zakone, ali i da ih ovoga puta do kraja sprovede. Hoćemo da radimo na svim detaljima koji će pomoći investitorima da što brže i što lakše investiraju u Srbiji. Ovo je za vas dobra šansa i ako ne dođete na vrijeme, možda ćete propustiti, poručuje Vujović. Premijer Vučić razgovarao je i sa ministrom ekonomije, privrednog oporavka i digitalne ekonomije Arnom Montburom. Siva ekonomija u Srbiji učestvuje sa više od 30% u bruto društvenom proizvodu, a cilj je da se taj procenat u naredne 2 do 3 godine smanji na oko 23%, izjavio je srpski ministar financija Lazar Krstić. Prema njegovim riječima to bi donijelo između 600 i 700 miliona eura budžetskih prihoda. Nigdje u svijetu siva ekonomija nije potpuno eliminisana, ali njeno prosječno učešće u centralnoj i istočnoj Europi iznosi između 23 i 24% bruto društvenog proizvoda, čemu i Srbija treba da teži. Rekao je srpski ministar financija u pauzi održavanja Generalne skupštine Intraevropske organizacije poreskih administracija IOTA, koja je danas počela u Beogradu. To se ne može ostvariti preko noći. Mi smo vrlo realno i mislim po prvi put vrlo realno rekli da je za to potrebno 2 do 3 godine. Potrebne su ove zakonske izmjene koje sad donosimo u Skupštini, ali je također potreban jedan nov način upravljanja, nov način nagrađivanja ljudi u poreskoj upravi i nov odnos prema poreskim obveznicima. Tako da je to neki ambiciozni cilj, ali nije nešto sa čim možemo računati od danas za sutra. U nekim oblastima privrede moguće je i brže ostvariti smanjenje udjela sive ekonomije, ali je za to potrebna koordinisana akcija nekoliko institucija, rekao je Krstić. To se prije svega odnosi na sprječavanje trgovine akciznih proizvoda kao što je duvan. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je u Beogradu poslije razgovora sa bugarskim šefom diplomatije Kristijanom Vigeninom da je gasovod Južni tok od životne važnosti za Srbiju i da se od tranzita gasa očekuju godišnji prihodi od više stotina miliona eura. Sa Bugarskom imamo zajednički stav i životni interes da Južni tok bude izgrađen i da se ne svađamo oko toga sa Evropskom komisijom, kazao je Dačić. Bugarski ministar Vigenin je potvrdio da se sa Briselom vodi stalan dijalog kako bi se nastavilo sa radom na projektu važnom za cijelu jugoistočnu Europu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je u razgovoru sa ministrom Vigeninom naglasio da očekuje dalje unapređenje odlične saradnje dvije zemlje, posebno kada se dovrši izgradnja autoputa i željezničke pruge ka Bugarskoj. Izvještaj vlade Srbije o nedavnim poplavama stigao je danas u Skupštinu Srbije, a poslije donošenja posebno lex specialis zakona očekuje se i zakazivanje sjednice o toj temi. Izvještaj o posljedicama poplava i mjerama koje su preduzete napisan je na više od 300 strana, a o njemu će u Skupštini kao predstavnici za svaku oblast govoriti i sami ministri. Kada svi ministri i premijer budu u mogućnosti da dođu u Skupštinu, bit će i zakazana posebna sjednica parlamenta, potvrdila je predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Opozicioni poslanici već su zamjerili da se u pristiglom izvještaju ne vidi lanac odgovornosti, odnosno da je bilo moguće spriječiti posljedice ili umanjiti štetu.
Tužilac za organizovani kriminal zatražio je danas u Beogradu na kraju suđenja Stanku Subotiću kaznu od 8 godina zatvora i oduzimanje 50 miliona nekadašnjih njemačkih maraka i 6 miliona dolara. Na ponovljenom suđenju za šverc cigareta tokom 90. godina tužilaštvo je zatražilo da se na zatvorsku kaznu od 5 godina osudi i nekadašnji direktor carine Mihalj Kertes. Za ostale optužene predložene su kazne od 2 do 5 godina zatvora. Tužilac smatra da se i tokom novog procesa dokazala krivica zbog koje je budžet Srbije oštećen za 28 miliona eura i 6 miliona dolara. Prvobitna presuda Subotiću bila je 6 godina, a njegovi advokati su i ovog puta tražili da se njihov klijent oslobodi, jer, kako tvrde, krivica nije dokazana. Samo dan nakon sastanka šefova diplomatija Rusije, Ukrajine, Francuske i Njemačke u Berlinu, na kojem se razgovaralo o trajnom prekidu vatre, ukrajinska vojska granatirala je centar Luganska, a u napadu na jedan ruski granični punkt uništeni su i autobuski terminal i sjedište carinske službe. Na sinoćnjem sastanku u Berlinu četvorica ministara saglasili su se da se do 5. jula održi sastanak kontakt grupe sa ciljem postizanja zajedničkog i bezuslovnog sporazuma o trajnom prekidu vatre na istoku Ukrajine. Kontakt grupu čine predstavnici Rusije, Ukrajine i OEBS-a. Ministri Klimkin, Lavrov, Fabius i Steinmeier naveli su u zajedničkom saopštenju da prekid vatre treba da nadzire posebno formirana misija OEBS-a. Dok se bezuslovno primirje ne uspostavi, traju sukobi na istoku Ukrajine. U dva napada na Lugansk korišćeni su borbeni avioni, a Kijev saopštava da je to bio odgovor na napade separatista. Lokalne vlasti navode da je samo u jednom napadu poginulo 9, a ranjeno 11 ljudi, većinom civili. Inače, predsjednik Ukrajine Petro Porošenko imenovao je danas novog ministra odbrane i novog načelnika generalštaba, što je parlament prihvatio. Fudbalska reprezentacija Srbije uskoro bi mogla da dobije nasljednika Ljubinka Drulovića na klupi. Po drugi put u istoriji selektor bi mogao postati stranac, Italijan Walter Zenga. Legendarni italijanski golman i bivši trener Crvene zvezde, najozbiljniji kandidat za mjesto selektora Srbije. On je u intervju za italijansku gazetu dello Sport rekao da su pregovori sa Srpskim savezom u odmakloj fazi i da bi uskoro mogao da donese odluku da sjedne na klupu Srbije. Crnogorska vaterpolo reprezentacija danas putuje u Düsseldorf gdje je očekuje turnir Deutschland Cup. Generalna proba za prvenstvo Evrope koje se igra u Budimpešti osim Ajkula okupit će selekcije domaćina Njemačke, svjetskog prvaka i domaćina Evropskog šampionata Mađarsku i Sjedinjene Američke Države. Crna Gora prvi meč igra u petak o 17 časova sa Mađarskom, u subotu slijedi duel s Amerikancima, a na kraju okršaj sa Njemačkom. Nekada veliki talenat crnogorske košarke Vladimir Dašić, koji je prije 6 godina napustio budućnost i otišao u veliki Real Madrid, sada se vrati u matični klub. Dašić je sa Podgoričanima potpisao ugovor na godinu dana sa mogućnošću produženja na još godinu i sigurno da će predstavljati ogromno pojačanje za trenera Jovovića, prije svega u regionalnoj ligi. Bile su ovo vijesti u 5 do 8. Ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas.